Načelnik općine Novo Sarajevo Nedžad Koldžo i direktor firme Hestens Heni Kaljanac uz prisustvo predstavnika fudbalskog kluba Željezničar potpisali su danas ugovor o nabavci i gradnji opreme u slačionicama stadiona Grbavica. Vrijednost ugovora je 38.000 maraka. U ovom trenutku dakle realizujemo ovih 50.000 konvertibilnih maraka sa ciljem podrške projektu UEFA Hattrick 3. Ono što je najvažnije naglasiti u čitavom tom projektu, da zahvaljujući ovih 50.000 konvertibilnih maraka, UEFA je za poboljšanje uslova na stadionu Grbavica obezbijedila još negdje oko 250.000 konvertibilnih maraka i to su sredstva sa kojim se pristupilo adaptaciji i terena i slačionica. Radovi predviđeni ugovorom podrazumijevaju izradu opreme u slačionicama za ekipe i sudije, a realizuje se u okviru projekta UEFA Hattrick 3. Želim da se zahvalim načelniku sa njegovim saradnicima na prvom preduslovu za implementaciju unapređenja infrastrukture na stadionu Grbavica. Jer da nije bilo opštine Novo Sarajevo sa svojim učešćem u dijelu, financijskom dijelu ove rekonstrukcije stadiona Grbavica, mi ne bi stekli uslove za finansiranje od strane UEFA. Ovo je samo jedan u nizu projekata općine Novo Sarajevo kada je riječ o ulaganju u infrastrukturu stadiona Grbavica. Najveća investicija svakako je puštanje funkciju reflektora kao i postavljanje terena sa umjetnom travom.